Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Pratite Dnevnik OSM televizije. Na početku, pregled najvažnijih vijesti. U Srpskoj potvrđena još 3 slučaja zaraze koronavirusom. Državljani Bosne i Hercegovine koji se vraćaju iz inostranstva od ponedjeljka u izolaciji 14 dana. Na BH granici uskoro karantin. Ministarstvo zdravlja Srpske naredilo hitnu dezinfekciju svih javnih objekata, površina i sredstava javnog prevoza. U Srbiji i Hrvatskoj po 6 novooboljelih od virusa korona. Sutra snijeg. U Republici Srpskoj potvrđena su 3 nova slučaja zaraze virusom korona, saopštilo je Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske. U Republici Srpskoj do sada je potvrđeno 18 slučajeva pozitivnih na virus. Trenutno je pod nadzorom 946 osoba, a iz zdravstvenog nadzora izašla je 161 osoba. U Univerzitetskom kliničkom centru Srpske u izolaciji je 6 pacijenata, a izolaciju u toj ustanovi do sada je napustilo 19 osoba. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović danas se u Banja Luci sastala sa predstavnicima republičkih institucija, predstavnicima Srpske u institucijama BiH i članovima koordinacionog tima za planiranje, provođenje i praćenje aktivnosti u vezi sa pojavom bolesti koju izaziva virus korona. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović najavila je da će veoma brzo biti uveden obavezan karantin u blizini graničnih prelaza za građane Bosne i Hercegovine koji dolaze iz inostranstva da bi se spriječilo širenje koronavirusa. Iz tog razloga će Savjet ministara zatražiti od predsjedništva BiH da se stavi na raspolaganje određena šatorska naselja, dakle sve ono što je potrebno da se tako nešto uspostave, takvi stacionari ili takvi obavezni karantini sa krevetima i svim onim pratećim stvarima, da bismo dakle uveli više reda u ovo s obzirom da očito da ne možemo da se oslonimo samo na savjest građana. Imali smo situacije da građani koji dolaze iz inostranstva, dakle ne pridržavaju se mjera koje su podrazumijevale 14 dana da budu u izolaciji i da se toga apsolutno pridržavaju. Bilo je situacija da su građani dolazili iz inostranstva, pravili rođendanske zabave, bilo kakva druga okupljanja. Imamo saznanja da se krše određene dakle, mjere i na način da iz redovnih ugostiteljskih objekata koji se zatvore u 18 časova se prelazi u određene hotelske objekte. Prema tome, to znači da nismo dovoljno disciplinovani, a rekla sam ovdje da nas može spasiti samo gvozdena disciplina. Naša obaveza je da se svi ponašamo na taj način. Ovo je mjera koja će se uvesti, dakle obaveznog organizovanog karantina na svim graničnim prelazima je nešto što treba da spasi građane ovdje i da ne dozvolimo dakle, da se u naš zdravstveni sistem uvuče virus zato što bi to bilo pogubno za sve u okviru Bosne i Hercegovine. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik smatra da je uvođenje karantina na graničnim prelazima neophodno i da će predsjedništvo BiH dati saglasnost za tu mjeru kako bi već od ponedjeljka vojska počela da gradi šatorska naselja u blizini graničnih prelaza u kojima će boraviti građani koji ulaze u BiH. Ja sam razgovarao sa druga dva člana predsjedništva, oni se slažu. Savjet ministara će putem ministarstva odbrane tražiti i angažovati vojne snage da se to uradi. Znači, uloga vojske će biti da postavi te šatore i da ih održava. A ministarstvo zdravlja će dati svoje lokalne ekipe. I naravno, dio troškova tih građana ćemo vidjeti, vjerovatno će pasti na teret tih građana koji dolaze. Dakle, hrana i sve ostalo što bude bilo neophodno u tom trenutku. Dodik je pozvao stanovništvo Republike Srpske i Bosne i Hercegovine da ozbiljno shvate situaciju, jer je u ovom trenutku, kako je rekao, potrebna maksimalna odgovornost i solidarnost. Dodik je istakao da će narednih mjesec i po biti teški za ekonomiju u Republici Srpskoj. A ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić izdao je naredbe kojima su propisane mjere prevencije širenja novog virusa korona u Republici Srpskoj. Naredbama su obuhvaćene sve jedinice lokalne samouprave kao i sve zdravstvene institucije i ustanove socijalne zaštite u Republici Srpskoj. Naložena je dezinfekcija svih javnih objekata, javnih površina i sredstava javnog prevoza u roku od 48 časova nakon stupanja na snagu ovih naredbi. Također, nalaže se dostavljanje izvještaja o dezinfekciji Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite u roku od 72 časa nakon provedene dezinfekcije. Također se nalaže da se kontinuirano obavljaju preporučene mjere Instituta za javno zdravstvo u pogledu dezinfekcije
dezinfekcije svih javnih objekata, javnih površina i sredstava javnog prevoza i o tome izvještava Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite jednom sedmično. Pravno lice, preduzetnik ili fizičko lice koje obavlja poslovnu djelatnost dužno je da kontinuirano provodi sve preporučene mjere Instituta za javno zdravstvo u pogledu dezinfekcije vlastitih objekata, površina i sredstava prevoza. Zabranjuju se javna okupljanja u organizaciji ili prostorijama zdravstvenih ustanova i ustanova socijalne zaštite u Republici Srpskoj, osim edukacija u vezi sa aktuelnom situacijom na kojima se moraju poštovati i preduzimati sve potrebne mjere prevencije. Nadzor nad provođenjem ovih naredbi obavljaju zdravstveni inspektori u sastavu Republičke uprave za inspekcijske poslove i zdravstveni inspektori u sastavu jedinica lokalne samouprave, navedeno je u saopštenju Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske. Svi državljani Bosne i Hercegovine koji se vraćaju iz inostranstva od ponedjeljka 16. marta bit će u izolaciji 14 dana. Dogovoreno je sinoć na sastanku predsjedavajućeg savjeta ministara Zorana Tegeltije sa premijerima Republike Srpske i Federacije BiH Radovanom Viškovićem i Fadilom Novalićem. Građanima BiH koji dolaze iz zemalja sa potvrđenim slučajevima zaraze virusom korona, rješenja o izolaciji izdavaće inspektori na graničnim prelazima, a njihovo zdravstveno stanje provjeravaće higijensko-epidemiološka služba sa inspektoratima, saopšteno iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Na svim graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini zbog predostrožnosti od širenja virusa korona pojačana je kontrola putnika i robe, pa su moguća duža čekanja na prelaza granice, saopšteno iz Automoto Saveza Republike Srpske. Svi međunarodni granični prelazi sa Srbijom i Hrvatskom su u funkciji, a kada je riječ o Crnoj Gori, crnogorska granična policija sinoć je zatvorila granične prelaze Hum, Šćepan Polje i Vitine Šule. U Srbiji je potvrđeno 6 novih slučajeva virusa korona, tako da je do sada ukupan broj oboljelih 41, saopšteno iz Ministarstva zdravlja Srbije. U Nacionalnoj laboratoriji Instituta Torlak testirano je ukupno 256 osoba. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić jutros je nakon sastanka kriznog štaba zamolio građane starije životne dobi da ne izlaze iz kuća jer su oni najugroženiji kada je riječ o virusu korona. Vučić je također zamolio i sve ljude iz dijaspore da ne dolaze u Srbiju za vrijeme praznika. Vučić je rekao da Srbiju očekuje teže vrijeme kada je riječ o koronavirusu nego što je bilo do danas, jer se tek može očekivati povećanje broja zaraženih, ali i istakao da je u protekla 24 časa država uradila veliki posao u vezi sa obezbjeđivanjem osnovnih životnih namirnica. Očekuje nas teško vrijeme, mnogo teže nego što je bilo do danas. To mogu da govorim iz iskustava svih zemalja koje su pogođene epidemijom koronavirusa, rekao je Vučić i apelovao na stanovništvo starije životne dobi da ne izlazi iz kuća jer je starija populacija najugroženija virusom korona. Molim penzionere, oni su najdisciplinovaniji, ali su oni najugroženiji. Molim ih da ne izlaze. Molim vas ljudi, vaše živote su u pitanju. Kao Boga vas molim, ostanite u svojim kućama, naći ćemo načine kako da vam dopremimo i hranu, kako da ostavimo ispred vašeg kućnog praga, samo vas molim da tu disciplinu pokažemo. Vučić je istakao da očekuje veliku pomoć od Kine, kao i da će narednih dana razgovarati sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom kako bi usaglasili sve akcije oko koronavirusa. Vučić nije isključio ni mogućnost uvođenja vanrednog stanja, ali kako je rekao, za sada to nema potrebe. Vanredno stanje podrazumeva najteže moguće mere. Kada ste pitali ljude zašto nisu uvodili moratorijum na odlazak u škole, pa zato što su u tom trenutku bili veoma pametni i odgovorni. Zato što vam vanredno stanje podrazumeva potpunu izolaciju. A pitanje je koliko vremena možete da provedete u potpunoj izolaciji. A najgluplje je kada vam deca i stari, posebno stari, počnu da izlaze u piku krize koja će da bude, jer ne mogu da izdrže više. Jer im bude dosta svega. Pa vam posle 21 dana potpune izolacije krenu da izlaze napolje. Zato je to potrebno uvijek držati do posljednjeg, a prvog neophodnog trenutka donositi takve mere. Me razumete? To je suština priče. Najlakše je to uraditi.
i skinuli ste tu brigu sa sebe. Mislite da neko od nas glup i lud da voli da rizikuje da se svi roditelji ljute pošto roditelji najviše brinu o deci. Nisu deca ugrožene. To je 0,00001%. Ugroženi su roditelji naši. To moraju svi da razumeju. To nedvosmisleno pokazuju rezultati Španije, Francuske, Nemačke, Bugarske, Slovenije, Italije pre svega. Vučić je najavio da će pozvati penzionisane ljekare da pomognu i podsjetio na otvoreni konkurs za prijem ljekara i medicinskih sestara. Zamolio je da se ne širi panika, a kao jednu od socijalnih mjera Vučić je naveo da će država isplatom dijela plata pomoći firmama kojima posao bude obustavljen zbog koronavirusa. U Hrvatskoj je evidentirano još 6 oboljelih od virusa korona, saopštio je Nacionalni štab civilne zaštite. Riječ je o 2 slučaja u Osijeku i oboljeli u Sisku, Varaždinu i Zagrebu. Riječ je o osobama koje su bile u kontaktu sa licima koja su u Hrvatsku doputovala iz Španije i Amerike. Do sada je u Hrvatskoj potvrđeno 38 oboljelih. A u 145 država svijeta 145.853 ljudi je oboljelo od virusa korona. Do sada je 72.551 osoba izliječena, a 5.438 je umrlo. U borbi protiv širenja virusa preduzimaju se sve raspoložive mjere od zatvaranja granica do uvođenja vanrednog stanja. Koronavirus do sada je širom svijeta odnio 5.438 života. Predsjednik Svjetske zdravstvene organizacije rekao je da je Evropa sada epicentar pandemije sa više prijavljenih slučajeva zaraženih i preminulih od cijelog ostatka svijeta ako se izuzme Kina. Najkritičnije je u Italiji gdje je do sada preminulo 1.266 osoba, od kojih je za samo 24 časa preminulo 250. Broj zaraženih u Austriji drastično je povećan. Sada ima 602 oboljelih, a juče je bilo 507. Situacija je alarmantna i u Španiji, gdje je proglašeno vanredno stanje. Na 15 dana bit će ograničeno kretanje građana. U Španiji su zaražene 5.232 osobe, a 133 su preminule. Vanredno stanje je uvedeno i u Americi. Time će predsjedniku Donaldu Trumpu u suzbijanju koronavirusa na raspolaganju biti 50 milijardi dolara iz federalnog budžeta. Na snagu je stupila i zabrana ulaska u Ameriku građanima iz 26 evropskih zemalja, izuzev Britanije, Irske i povratnika američkih državljana. U Južnoj Koreji broj inficiranih je premašio 8.000, a preminulih 70. U Iranu je više od 11.000 zaraženih, a život je izgubilo više od 600 ljudi. Predsjednik Venezuele Nicolas Maduro proglasio je vanredno stanje nakon što je potvrđen prvi slučaj koronavirusa u toj zemlji. Kolumbija je zatvorila granicu sa Venezuelom i zabranila ulaz licima koji su boravili u Europi ili Aziji. U Australiji je broj zaraženih povećan na 200, a 3 lica su preminula. Odbor za zaštitu prava Srba u Federaciji BiH poručio je da je nedopustivo da na području srpskog sela Lipa kod Bihaća, koje je okruženo selima u kojima žive Srbi, bude formiran migrantski centar. Predsjednik odbora Đorđe Radanović izjavio je da je operativna grupa za koordinaciju aktivnosti i nadzor nad migrantskom krizom u Unsko-Sanskom kantonu odlučila da se migrantima zabrani kretanje kroz gradove zbog rizika od širenja virusa korona, te da budu nastavljene aktivnosti na zatvaranju migrantskog kampa Bira u Bihaću, a da kao nova lokacija bude određeno srpsko selo Lipa, gdje bi bio formiran šatorski kamp. Odbor za zaštitu prava Srba u Federaciji BiH smatra da je ta odluka operativne grupe prvenstveno nezakonita jer nemaju nadležnost za upravljanje migrantskom krizom. Upravljanje migrantskom krizom nije nadležnost kantona. I oni ne mogu da se uopšte miješaju u nešto što nije njihova nadležnost. Sa jedne strane. Sa druge strane, već 2 godine oni stalno potenciraju srpska sela da u njih
smještaju migrantske centre. To je očigledna namjera da se Srbi zastraše i da se dođe do situacije da se i ono malo Srba što se vratilo da se iseli i da bježi i da ne razmišlja o ostanku na tim područjima. Radovanović naglašava da je Odbor za zaštitu prava Srba u Federaciji BiH izričit da migrantski centar ne može biti formiran ni na jednom području koje je 1991. godine bilo naseljeno većinskim srpskim stanovništvom, jer je to kršenje aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma, kao i kršenje zakona o poljoprivrednom zemljištu Federacije BiH, koji tretira da se na poljoprivrednom zemljištu ne može napraviti ništa drugo osim da ono služi za razvoj poljoprivrede. Predsjednik Srpskog narodnog vijeća u Hrvatskoj Boris Milošević izjavio je da ulazak te zemlje u Evropsku uniju nije pomogao poboljšanju položaja Srba. Milošević je naveo da srpsko stanovništvo u seoskim područjima nema posla i komunalne infrastrukture, dok je u gradskim područjima suočeno sa problemom asimilacije. Srpsko narodno vijeće koordiniše rad više od 140 lokalnih vijeća i provodi brojne programe s ciljem da pomogne srpskoj zajednici, napomenuo je Milošević. Slovenačka vlada premijera Janeza Janše smijenila je šefove policijskih snaga, vojske i obavještajnih i bezbjednosnih službi Ministarstva odbrane. To je učinjeno na sjednici vlade održanoj rano jutro, sa odluku je na konferenciji za novinare objavio ministar odbrane Matej Tonin, prenosi STA. Smijenjeni su komesar policije, načelnik generalštaba i direktor obavještajno-bezvjednostnih službi Ministarstva odbrane. Na sjednici su imenovani i državni sekretari u ministarstvima kao i šefovi službi. U nastavku dnevnika pregled vijesti iz svijeta. Više raketa pogodilo je jutro vojnu bazu Tađi u Iraku, u kojoj se nalaze trupe koalicije koju predvode Sjedinjene države. Ovo je drugi napad na bazu ove nedjelje, prenosi Reuters. Irački pukovnik koji se nalazi u bazi je Reutersu rekao da je čuo najmanje 10 raketa koje su pogodile bazu i naveo da se čuju sirene. Ministarstvo spoljnih poslova Irana ranije je saopštilo da je predsjednik Sjedinjenih američkih država Donald Trump odgovoran za napade na američke snage u Iraku zbog njihove prisutnosti i ponašanja u toj zemlji. Ruski predsjednik Vladimir Putin potpisao je zakon o ustavnim izmjenama, nakon čega će ovaj dokument biti upućen Ustavnom sudu. Iz kabineta predsjednika Rusije saopšteno je da će Ustavni sud imati rok od 7 dana da potvrdi da li je zakon u skladu sa ruskim ustavom, nakon čega će biti raspisano sveopšte glasanje. U planu je da glasanje bude održano 22. aprila, prenosi Sputnik. Ukoliko polovina izašlih na glasanje bude glasalo za ustavne izmjene, one će stupiti na snagu. Prethodno je sve ustavne izmjene odobrila Ruska državna duma, a zatim Savjet Federacije. Izmjene Ustava podrazumijevaju između ostalog nove socijalne garancije, kao i garancije očuvanja teritorijalnog integriteta i ruskog jezika, a pored toga i mnoštvo izmjena u državnom uređenju kada je riječ o vladi, državnim činovnicima i predsjedniku. Rusko ministarstvo odbrane je izuzetno pozitivno ocijenilo pregovore sa Turskom po pitanju sirijskog Idliba, koji su održani u Ankari, budući da je usaglašeno zajedničko patroliranje ovom sirijskom regijom, saopšteno i iz vojnog resora Rusije. Kako se navodi, rezultat pregovora ruskih i turskih predstavnika omogućit će da se realizuju svi dogovori koji su postignuti tokom susreta ruskog i turskog predsjednika u Moskvi. Dogovor podrazumijeva zajedničku rusko-tursku patrolu autoputa M4 u Idlibu. Svijeta završavamo dnevnik. Želimo vam ugodan ostatak vikenda uz program OSM televizije. U Srpskoj potvrđena još 3 slučaja zaraze koronavirusom. Državljani Bosne i Hercegovine koji se vraćaju iz inostranstva od ponedjeljka u izolaciji 14 dana. Na BiH granici uskoro karantin. Ministarstvo zdravlja Srpske naredilo hitnu dezinfekciju svih javnih objekata, površina i sredstava javnog prevoza. U Srbiji i Hrvatskoj po 6 novooboljelih od virusa korona. Sutra snijeg.